Svečanim postrojavanjem drugog pješadijskog puka Oružanih snaga Bosne i Hercegovine na poligonu ispred kasarne obilježeno je 30 godina od osnivanja Armije Republike Bosne i Hercegovine i 17 godina ovog pješadijskog puka Oružanih snaga BiH. Ovi datumi su veoma značajni za našu budućnost zbog toga što smo aktivnosti koje smo sprovodili vraćamo, znači sve da se i dalje sprovode u potpunosti sa zakonskim procedurama koji su nam odobrene i po kojima radimo. Zakonska obaveza Oružanih snaga, razlog zbog čega one postoje i njihova misija je, ako bude trebalo, da brani državu Bosnu i Hercegovinu, poručio je ministar odbrane. Pored ovih teških situacija kada nas je država malo financijski zaboravila, pa evo već treću godinu živimo na privremenom finansiranju, kada neki namjerno opstruiraju da se što manje opreme Oružane snage Bosne i Hercegovine, moram poručiti ipak njima mirno ovu državu neće raspačati. 30 godina od stvaranja Armije Republike Bosne i Hercegovine historijski je datum, poručuje predsjedavajući predsjedništva BiH. Komentirajući trenutnu situaciju u Bosni i Hercegovini, poručuje da put Bosne i Hercegovine nije put dezintegracije. Imamo 27 godina mukotrpnog rada na brojnim reformama. Reforma odbrane je jedna od najuspješnijih reformi koja je provedena u našoj zemlji. I treba nastaviti dalje jačati oružane snage, treba jačati dalje sve druge institucije u Bosni i Hercegovini i treba ići našim evropskim i NATO putem. Inače, Armija Republike Bosne i Hercegovine formirana je 15. aprila 1992. godine i bila je zvanična oružana snaga međunarodno priznate i suverene države Republike Bosne i Hercegovine. Tekovine Armije Republike BiH baštini drugi pješadijski puk Oružanih snaga Bosne i Hercegovine.